Direkcija za građevinsko zemljište, putevi i izgradnju opštine Bogatić sprovela je prvu fazu letnjih radova na sanaciji opštinskih putnih pravaca. Asfaltirano je 2600 metara puteva u 4 mesne zajednice. Vrednost obavljenih radova je 15.284.000 dinara, a radove je u roku završila firma Kompresor Ing iz Valjeva. Sa današnjim radovima završavamo asfaltiranje ulica u 4 mesne zajednice na teritoriji naše opštine i to u Sovljaku, Uzveću, Dublju i Bogatiću. Urađeno je ukupno 2,6 km novih puteva. Moram da napomenem da su u pitanju ulice gdje je bio šljunak i gdje je bilo neophodno prethodno pripremiti teren, postavljanje tampona i na kraju završno sloj asfalta. Asfalt je širine 4 metra, urađene su i bankine sa obe strane puta širine od po 75 cm. U Dublju je asfaltiran sokak u ulici Draže Mihajlovića dužine oko 200 metara, Grobljanski sokak u Sovljaku dužine oko 400 metara i delovi 3 ulice u Uzveću ukupne dužine oko 900 metara, Andrije Vojinovića, Dragomira Tanasića i Karađorđeva. U Bogatiću je asfaltirana ulica Ilije Berića u dužini od 500 metara i nastavak ulice Pavla Orlovića prema hipodromu dužine 500 metara. Od svih putnih pravaca koji su urađeni, izdvojio bih ovaj na kome se danas nalazimo. U pitanju je put prema hipodromu Bogatiću. Kao što znate, u našoj opštini, u našim krajevima, konjički sport je izuzetno zastupljen, sa dugom tradicijom, gdje postoji veliki broj poštovalaca i zaljubljenika u ovaj sport, gdje veliki broj naših sugrađana redovno posjećuje i raduje se svakom trkačkom vikendu, tako da smo mi ovu deonicu uzeli kao prioritet i kao nešto što je neophodno uraditi, te mi je izuzetno drago da smo kroz ovo letnje asfaltiranje je uspešno i realizovali. Za kraj septembra, početak oktobra, predviđen je početak druge faze jesenjih radova na sanaciji i asfaltiranju opštinskih puteva ukupne dužine od 4200 metara u mesnim zajednicama Dublje, Klenje, Badovinci, kao i putni pravac između Metkovića i Belotića, dodao je Milovanović.